I ove godine biće za svakoga ponešto. Kulturno-umetnički deo programa ne razlikuje se mnogo u odnosu na prethodne godine. Dane Vranja će 23. avgusta otvoriti ansambl pozorišta Bora Stanković predstavom Igra. Vranjance očekuje tradicionalna izložba knjiga, etno sajam na šetalištu kod Nolita. Ove godine ćemo imati i izložbu fotografija prethodnih dana Vranja, izložbu slika, ličnosti i potpisi, autografi poznatih ličnosti na dokumentima Arhiva Jugoslavije u organizaciji Istorijskog arhiva 31. januar Vranje. Imaćemo pored toga javni čas joge, prezentaciju vranjske kuhinje, vranjskih restorana, mini sajam pića, zatim imaćemo prezentaciju regionalnog centra za talente i ove tradicionalne manifestacije kao što su Međunarodna smotra folklora, Memorial Bakije Bakića i koncerti na centralnoj bini. Kada je reč o zabavnom delu programa koji se odvija na centralnoj bini, ove godine on će biti skromnijeg karaktera. Mora da naglasim da su ovi dani Vranja 2016. godine, da se razlikuju u odnosu na prethodne dane Vranja upravo po ograničenim finansijskim sredstvima. Dakle, raspolažemo znatno skromnim finansijskim budžetom, međutim, turistička organizacija grada Vranja u saradnji sa koordinatorima organizacijnog odbora se potrudila da ponudi kvalitetan program koji će nam se zadovoljiti različite ukuse. Planiran je nastup grupe Izvor i Ivane Tasić sa Branimirom Stošićem i Slobodanom Jovanovićem, zatim hora muzičke škole, a bit će održani i tradicionalni memorijal Bakije Bakića i Međunarodna smotra folklora. 27. avgusta pevaće Petar Mitić, a nakon toga uslediće će koncerti rock grupa Cardinal Point, Southern District i High School Rollers. Na ovim danima Vranja smo se isključivo rukovodili time da racionališemo troškove i da se isključivo oslonimo na izvođače iz Vranja. Organizatori najavljuju još jednu novinu. Defile jedinica MUP-a Republike Srbije koji će proći ulicama našeg grada i takođe imaće pokaznu vežbu sa otvorenim danom za građane na stadionu Jumka. Znači, ovo je jedna specifičnost u odnosu na prethodne dane Vranja. Prema trenutnoj finansijskoj konstrukciji za ove dane Vranja biće utrošeno oko 1.200.000 dinara. Deo novca je iz gradskog budžeta, dok će deo obezbediti sponzori. Učešće u sponzorstvu potvrdili su Alfa Plum, British American Tobacco i Vinari Aleksić. Pregovara se i sa Delta Generalijem, Geoksom i drugim vodećim privrednim subjektima grada.